الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat, mir i selam na Allahovog poslanika, Allahovog miljenika Muhammeda alaihi salatu wa salam, njegovu porodcu, njegove časne ashabe i sve one koji slijedi na putu istinu sudnjega dana. Uvažna braćo i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, srijeda je, nakon jacije namaza, naš stalni, redovni termin u kojem se družimo sa knjigom Rijadu Salihin, Vrtovi pobožnjaka, od čuvenog imama An-Nevevija Rahmetullahi Alehi. Mnogo puta smo govorili u uvodnoj riječi da je ovo jedna velika, velika knjiga, blagoslovljena knjiga koju uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala podario doista jedan veliki, veliki prijem kod čitalaštva, do te mjeri da je to jedna od najštampanijih knjiga na cijelom svijetu. Imam Nevevi Rahmetullahi Alehi pokušao je iz 6 hadijskih zbirka, najpriznatijih hadijskih zbirki u islamu, Buharije, Muslima, Ebu Davuda, Tirmizije, Nesaje, Ibnu Mađi, da izvadi i da tematski podijeli najbitnije hadise koji su čovjeku potrebni u njegovom svakodnevnom životu. Mi se večeras družimo sa jednim veoma, veoma bitnim poglavljem, poglavljem koje je uvijek potrebno čovječanstvu, a naročito u vremenu u kojem mi danas živimo, 40. poglavlje na 184. stranici za one koji imaju knjigu ove štampe, 40. poglavlje na 184. stranici, dobročinstvo prema roditeljima i održavanje rodbinskih veza. Imam Nevevi, iako mu to nije običaj, u ovom poglavlju je u isto vrijeme citirao hadise i kuranske ajete koji govori o čovjekovoj obavezi dobročinstva prema roditeljima i tako da isto tako o čovjekovoj obavezi činjenja dobročinstva prema rodbini. Mi živimo u vremenu u kojem definitivno svima nama je potrebna ova tematika. Kada je u pitanju prvo ovo poglavlje dobročinstvo roditeljima, mi vidimo u kakvom halu živi svijet. Ne želimo da govorimo o pojedincima, definitivno velik broj pojedinaca, naročito ljudi koji prakticiraju vjeru, njihov odnos prema roditeljima je fenomenalan i dobar. Ali ako generalno pogledamo u planetu, ako generalno pogledamo u svijet, ako pogledamo u Evropu, ako pogledamo u Ameriku, pogotovo ako pogledamo u taj zapadni svijet, vidjet ćemo da ne postoji više nešto što se zove porodica, ne postoji više nešto što se zove respekt djece prema roditeljima, a iz druge strane ne postoji nešto što se zove odgovornost roditelja u pogledu odgoja djeci. Drugo poglavlje, održavanje rodbinskih veza, jednostavno, pa čak i kod ljudi koji prakticiraju vjeru, možemo kazati da u velikom broju slučajeva svima nama je potrebna ova tema održavanje rodbinskih veza. Tako da ova tema je definitivno jedna veoma, veoma bitna tema. S jedne strane je bitna, s druge strane ona je pokazatelj opet savršenstva islama, jer mi smo govorili i pokušat ćemo tu stvar neprestano da je izražavamo, a to je da kroz sve ove hadise pokušavamo dokučiti, dokazati i pokazati kako je islam lijep, kako je savršen, kako je potpun, kako je adekvatan. Vidjet ćete noćas u jedno od najdužih poglavlja u ovoj knjizi koliko imam Nevevi Rahmetullahi Alejhi citirao hadisa koji govori o odnosu djeteta prema roditelju, odnosu čovjeka prema njegovoj rodbini. Pa kada bi ljudi živjeli po ovom poglavlju, promijenili bi se, znači, mnogi, mnogi uvjeti na planeti kada bi djeca imala odnos prema svojim roditeljima onako kako od njih nalaži vjera islam. Da ne bi mnogo dužili, imamo dosta noćas, dosta imamo hadisa, kuranske ajta. Svakako, ja ću gledati da budem što kraći u pogledu komentarisanja ovih hadisa kako bi, ako Bog da, večeras uspjeli da završimo cijelo ovo poglavlje, iako zaista pred nama je jedan veliki posao. Imam Nevi Rahmetullahi Alihi citirao nam je ajet koji je prethodno spominjao u drugim poglavljima. Ajet u kojem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri An-Nisa 36. ajet: i Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte, a roditeljima dobročinstvo činite. Mi smo u prošlom predavanju generalno, znači, i detaljno komentarisali ovaj kuranski ajet. U svakom slučaju nema veze i nije sporno da se malo prisjetimo toga. Uzvišeni Allah
počinje ovaj kuranski ajet i ovo je jedan od najsveobuhvatnijih kuranskih ajeta u Kur'anu. 36. ajet sure En-Nisa kaže uzvišeni Allah i Allahu se klanjajte. Wa'budu Allah. Vi ste o ljudi. Čovjek čita Kur'an, iz ovog kuranskog ajeta prvo što će naučiti Wa'budu Allahe o ljudi. Vi ste stvoreni da obožavate Allaha subhanahu wa ta'ala, da mu robujete. Wa'budu Allahe. Samo Allahu robujte. Nije dozvoljeno činiti ibadet nikom i drugom osim uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I mi smo mnogo, mnogo puta govorili robovati uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa i neispravno shvatanje teze da smo stvoreni mi da obožavamo Allaha, Đelešanu, da mu robujemo, da bi čovjek samo trebao da sjedi i da klanja. Ne. Čovjek treba da ide za nafakom, treba da odgaja djecu, treba da se bavi na kraju krajeva i trgovinom i ide za egzistencijom, ali da sve svoje postupke u životu pokušava da precizira, ograniči i da ih usmjeri smjernicama islama. Pa kaže uzvišeni Allah, wa'budu Allahe, wa la tushriku bihi shay'a i nemojte njemu smatrati nikoga ravnim. Najveći grijeh koji se može počiniti na dunjalku jeste širk, da neko smatra nekoga na nivou i na razini uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah dželešanu kaže: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun zalik." Allah neće oprostiti da mu neko nekoga smatra ravnim, da mu učini širk. A oprostit će ono što je manje od toga. Ovdje se misli, rekli smo više puta, da se misli na grijeh ako bi čovjek učinio širk, smatrao Allahu nekoga ravnim i tako umru. To mu Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Dok kada smo na dunjaluku, ne postoji grijeh kojeg neće uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti. Pa smo rekli da čovjek kada bi živio 60, 70, 80 i 90 godina u nevjerstvu, u kufru i čineći svakim danom Allahu širk, ako se istinski pokaje Allahu dželešanu, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala će primiti njegovo pokajanje, ako se u njegovom pokajanju ispune uvjeti koji su islamski učenjaci spominjali. Pa nakon što je uzvišeni Allah spomenuo najveće pravo, a to je da insan robuje Allahu i da mu ne čini sudruga, nakon toga dolazi odma najveće pravo kada je u pitanju čovjekov odnos prema osobama koje ga okružuju. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wabil walidaini ihsana", i svojim roditeljima činite dobročinstvo. Pa mi ćemo samo, ovaj ajet je mnogo duži, ali mi ćemo se ovdje zaustaviti večeras zbog mnogo drugih ajeta koje imamo komentarisati u ovom poglavlju. Pa uzvišeni Allah kaže i činite dobročinstvo. Nakon što smo spoznali šta nam je glavna misija na dunjaluku, da obožavamo uzvišenog Allaha, da njemu robujemo, da mu ne pripisujemo sudruga, i činite dobročinstvo roditeljima. Pa ovdje imamo nekoliko koristi. Prva korist je da uzvišeni Allah općenito naređuje dobročinstvo roditeljima, što znači roditelji i kada su muslimani, i kada su nemuslimani, i kada su griješnici, nama je obaveza da im činimo dobra djela, da im činimo dobročinstvo zbog svega što su učinili za nas. Pa čovjek može primiti islam, njegovi roditelji ostati kršćani ili židovi ili bilo šta drugo. Čovjeku je obaveza po islamu, stroga obaveza, da i dalje čini dobročinstvo svojim roditeljima u svemu što je dopušteno. Ako mu roditelji kažu idi kupi nam alkohol, to im neće kupiti zato što je to zabranjeno islamom. Ali sve dok od njega traži nešto što je halal, dopušteno, treba da im se pokori. Pa znači ovaj ajet je veoma širok, njegovo značenje je široko i roditeljima svojim. Pa nije ograničeno, nije rečeno muslimanima roditeljima ili roditeljima koji su dobri vjernici, mu'minima, ne. Wabilu walidaini, i svojim roditeljima, bez obzira ko bili, ihsana. Činite dobročinstvo. Pa ova druga riječ isto tako nije precizirana. Nije rečeno učinite im to, uradite im to, ne. Već činite im dobročinstvo, što znači na bilo koji način koji će čovjeku uzrokovati da uradi nešto dobro što njegovi roditelji voli, a da je dozvoljeno u islamu, čovjek treba da to čini kako bi postigao Allahu subhanahu wa ta'ala nagradu. Pa vidimo da ovdje u ovom kuranskom ajetu da je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala nakon što je spomenuo najveće pravo, najveću obavezu robovanja Allahu, spomenuo odmah nakon toga najveće pravo u pogledu našeg odnosa prema stvorenjima, a to je naš odnos prema roditeljima. Nakon toga imamo nekoliko ajeta sa sličnim značenjima. Imamo ajet iz sure El Isra 23. i 24. kaže uzvišeni Allah:
Gospodar tvoj zapovijeda da se samo njemu klanjate i da roditeljima dobročinstvo činite. Isto značenje. وَقَدَ رَبُّكَ لَا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ Gospodar tvoj je odredio i propisao da ne obožavate nikog osim njega. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَ I nakon toga propisao i naredio je da svojim roditeljima činite dobročinstvo. U ovom ajetu ima malo detaljisanja oko roditelja, pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, kada jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni uh i ne podvikni na njih. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovdje nas poziva da razmislimo. Kada neko od tvojih roditelja, jedno ili oboje od njih, doživi starost. Zašto je baš spomenuta starost? Zato što u mladosti i roditeljima je manje potrebna pomoć, a s druge strane, u mladosti se čovjek malo i boji roditelja. Pa kada oni ostare, njihova potreba za nama je veća. A s druge strane, naš strah od njih je manji. Tada dolazi do izražaja da čovjek čini dobročinstvo roditeljima zato što želi Allahovo zadovoljstvo i želi da svojim roditeljima se zahvali. Kaže Allahov poslanik, onaj ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu. Pa čovjek treba da čini dobročinstvo svojim roditeljima i zahvali, a da čini zato što je to i uzvišeni Allah naredio. Pa nakon što je uzvišeni Allah ovdje konstatirao i kazao, uzvišeni Allah vam naređuje da njega obožavate, da roditeljima činite dobročinstvo, navodi jedan praktični primjer. Kada neko od tvojih roditelja, jedno ili oboje, kod tebe, roditelji nisu u staračkom domu, već kaže indeke, kada oni budu kod tebe i dožive starost. Nemoj im kazati ni uh. Kažu islamski učenjaci, ne postoji manja riječ u arapskom jeziku da je bila, ovdje bi bila spomenuta. Nemoj roditelju reći dva slova. Uh. Kaže ti otac, idi nešto uradi, ti kažeš što si meni rekao? Po islamu i kuranskim principima čovjek je učinio zabranu i haram. Jer Allah Dželešanu kaže, nemoj da bi rekao roditeljima I ne samo to, kaže uzvišeni Allah, i ne podvikni na njih i obraća im se riječima poštovanja puni. Nemoj da bi rekao nemoj da bi na njih galamio i je li samo to? Ne. Prvo smo zabranili da se prema njima loše obhodimo, nakon toga kako ćemo se prema njima obhoditi o gospodaru, kaže uzvišeni Allah, obraća im se sa riječima poštovanja punim. Pa pogledajte vjeru islam, pogledajte ovo savršenstvo. Prvo naređeno nam je da činimo dobročinstvo roditeljima bez obzira bili muslimani ili nemuslimani, bili pokorni Allahu ili nepokorni. Naređeno nam je da činimo sve vrste dobročinstva sve dok nije nešto zabranjeno. Kaži kada neko od njih dvoje ili jedno od njih doživi kod tebe starost, ne negdje u staračkom domu, već kod tebe, roditelj treba da bude kod djeteta, nemoj, kaže, da njima rekneš ni uh. Nemoj da na njih podvikneš i obraćaj im se, kako? Riječima sa puno poštovanja. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, budi prema njima pažljiv i ponizan i reci, gospodaru moj, smiluj im se, oni su mene kad sam bio dijete njegovali. Pa ovdje uzvišeni Allah daje savjet djeci da budu ponizni prema roditeljima i da dove za njih, gospodaru moj, smiluj im se, doista su oni mene pazili dok sam ja dijete bio. Pa ovdje kao da je išaret, zašto čovjek treba da bude ponizan? Zašto da dovi za roditelje? Jer su oni uložili mnogo truda dok smo mi djeca bili. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo naredili čovjeku da bude poslušan roditeljima svojima, majka ga nosi, a njeno zdravlje trpi i odbija ga u toku 2 godine. Budi zahvalan meni i roditeljima svojim, meni će se svi vratiti. Kur'anski ajet iz suri Luqman 14. ajet. Kaže uzvišeni Allah ponovo, mi smo naredili čovjeku da bude poslušan roditeljima svojim. Majka ga nosi. Prvo naređeno je da budemo pokorni, nakon toga opet praktičan primjer. Majka ga nosi, njeno zdravlje trpi. U drugom kur'anskom ajetu suri Al-Ahqaf uzvišeni Allah kaže, hamelet umhu kurhan wa wada'athu kurha. Nosila ga je s poteškoćom, rodila ga je s poteškoćom. Pa ovdje je kao da se navodi razlog i primjer zašto da budemo zahvalni roditeljima. Majka je ta koja te je nosila u stomaku.
Njeno zdravlje je trpilo. Valjalo je roditi insana. Valjalo ga je odgajati. I na kraju kako se velik broj djece odnosi prema svojim robovima, prema svojim roditeljima, pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, majka ga nosi, a njeno zdravlje trpi. I odbija ga u toku 2 godine. 2 godine majka hrani svoje dijete svojim mlijekom. Koliko je to dijetu zdravo, a s druge strane to šteti njenom zdravlju. Dijete na taj način crpi njeno zdravlje. Zar ta majka ne zaslužuje da ju činimo dobročinstvo? Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, budi zahvalan meni, a zatim budi roditeljima, jer svi ćete se meni vratiti. Budite zahvalni Allahu, ali nakon toga budite zahvalni i svojim roditeljima zbog svega što su uradili za nas dok smo mi bili malehni i djeca. Nakon toga, Imam an-Nawawi rahmetullahi alihi spomenuo je dosta hadisa koji govori o obavezi čovjeka prema roditeljima. Pa spomenut ćemo nekoliko hadisa sa nekim kraćim komentarom. Od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu ta'ala se prenosi da je upitao Allahu poslanika alejhi salatu vesselam koje je djelo najdraže Allahu poslanik odgovor namaz obavljen u propisano vrijeme. Zatim sam upitao a koji je onda kaže dobročinstvo prema roditeljima. Pita Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu koje djelo je najdraže uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala pa kaže Allahu poslanik hoćeš da uradiš najdraže djelo gospodaru namaz u propisano vrijeme. I žalosno je kako velik broj ljudi koji za sebe govori da su muslimani, kako se labavo odnose prema namazu. Ljudi zbog utakmica, ljudi zbog filmova, ljudi zbog serija, ljudi zbog šopinga, ljudi zbog odlaska na izlet, ostavljaju namaze. Najdražije djelo našim gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, jeste namaz. Kaže Abdullah ibn Besu, dobro Allahu poslaniče, to je najdražije. Koji nakon toga, kaže Birrul Walidejn. Najdraže djelo gospodaru nakon što smo, hajde da kažemo, dali prava Allahu Đelešanuhu jeste dobročinstvo roditeljima. Pa insan bi trebao da kada čini dobročinstvo roditeljima ima na umu da je to stvar koja je naređena, da je to vid zahvali i da je to jedno od najdražih djela našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon toga kaže Abdullah ibn Mesud, a koji nakon toga treći, kaže Allahu poslanik, borba na Allahovom putu, džihad na Allahovom putu, da čovjek bude na stepenu imana, da svoj život dadne za islam, dadne za branjenje islamskih i muslimanskih prava, to je znači jedno od najdražih djela uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Nakon toga, Imam an-Nawawi rahmetullahi alejhi citirao hadis kojeg bilježi ima Muslim od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, gdje kaže, dijete nije u stanju dužiti se svome roditelju izuzet da ga pronađe kao roba pa ga otkupi i oslobodi. Allahu poslanik želio je svojim sljedbenicima da na jedan slikovit način pokaže koliko je pravo roditelja kod djeteta. Pa kaže Allah poslanik alihi salatu wasalam, dijete nije u stanju odužiti se svom roditelju. Dijete nije u stanju da se oduži svom roditelju. Šta je sve roditelj uložio u dijete? I mi to danas koji ima djecu, a vjerujem da velik broj nas ima djecu, tek sada možemo shvatiti koliko su naši roditelji uložili u nas. Od onog dana, znači kada žena zatrudni i dok nosi dijete i dok ga rađa i dok odrasta i kad naraste, uvijek je ono briga svojoj majci. Pa znači čovjek kada ima svoju djecu, onda tek shvati koliko su naši roditelji uložili truda za nas. Pa kaže Allahu poslanik, dijete se ne može odužiti svome roditelju. Nikako. Osim, kažu, jednoj varijanti. A ta varijanta danas ne postoji, tako da mi ne možemo se nikad odužiti svojim roditeljima. Kaže Allahu poslanik, osim u varijanti da nađemo svoga roditelja da je u robstvu, rob. Pa ga mi otkupimo i mi ga oslobodimo. To je jedan jedini način kako čovjek može se odužiti svome roditelju za dobročinstvo. Nakon što je znači otac Allahovom odredbom postao ili majka postala rob u robstvu, pa ga insan nađe u robstvu, otkupi ga i nakon toga ga oslobodi, tada čovjek je se, hajde kažemo, djelimično odužio svome roditelju za dobročinstvo. U protivnom, ne može čovjek se odužiti svome roditelju. Pošto danas nema više robstva,
mi ne možemo se odužiti svojim roditeljima nikad, shodno riječima Božjih poslanika, alejhi salatu vesselam. U sljedećem hadisu kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka počasti svoga gosta, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka održava rodbinske veze, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka govori dobro i neka šuti. Ovaj hadis Imam Nevevi rahmetullahi alejhi citirao je, jer smo rekli da će Imam Nevevi citirati nekada hadise o rodbini, a nekada će citirati hadise odnos prema roditeljima. U ovom hadisu Imam Nevevi rahmetullahi alejhi kaže, ko vjeruje u Allah i sudnji dan, neka održava rodbinske veze. Koliko su rodbinske veze bitne u islamu, govori nam činjenica da je to Allahov poslanik povezao sa vjerovanjem u sudnji dan. Hoćemo li sugerisati malo da se... Braćo i sestre, Allah vam dao svako dobro. Moramo li svaki put, znači, prekida dersove i podlači da se suzdržite od komentara? Možete li, Allah vam dao svako dobro, nemojte činiti od nas da prekinemo ova predavanja gdje vidimo da mnogo ljudi se okoristilo do ovih predavanja. Nemojte da moramo prekinuti zato što se mnogi ljudi ne mogu kontrolisati. Znači, ako je neko došao i komentariše, i pustite njegove komentare, imaju tu ljudi koji će... Imamo administratore koji će, ako treba nekoga i sankcionisati, ali Allah vam dao svako dobro, jer teško da čovjek upali svoj mobitel, laptop ili kompjuter i da pusti da ders ide, a da ništa ne komentariši. Ako neko dođe i ko provocira, imamo i za takvi lijek, a nije lijek da im vi odgovarate. Pa Allah vas nagradio svakim dobrom. Ako hoćete da ovaj ders nastavimo i da se družimo i da učimo našu vjeru, onda Allah vam dao svako dobro. Pokušajte se suzdržati od komentara. A ako ima provokativnih komentara, mi ćemo to riješiti na nama poznat način. Pa vraćamo se ovom našim hadisu. Od Ebu Hurire da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka pazi i čuva rodbinsku vezu. Biće tu još dosta hadisa. Ovo je prvi hadis koji govori o mjestu rodbinske veze u islamu. Kaže se u sljedećem hadisu od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, uzvišeni Allah je stvorio stvorenja, pa kada je završio njihovo stvaranje, ustala je rodbinska veza i rekla, na ovom mjestu ja kod tebe tražim utočište od prekidanja rodbinske veze. Allah uzvišeni je kazao, to ćeš ti dobiti. Zar nisi zadovoljna da održavam vezu sa onima koji je sa tobom održavaju i da prekinem sa onima koji sa tobom prekidaju? Pogledajte, braćo moja draga, koliko je veliko mjesto rodbinskih veza u islamu. Allah dželešanu kada je stvorio stvorenja, rodbinska veza Allahovom voljom, Allahovim davanjem je progovorila, pa kaže gospodaru, ja se utječem tebi od toga da ljudi kidaju rodbinske veze. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, obraćajući se rodbinskoj vezi, jesi li zadovoljna da ja pazim i da budem u kontaktu sa onim koji čuva rodbinsku vezu, a da prekinem vezu sa onim koji prekida rodbinske veze? Pa je rekla rodbinska veza, jesam, zadovoljna sam sa tim. Pa je rekao uzvišeni Allah, to tebi i pripada. Pogledajte koliko je mjesto rodbinskih veza u islamu. Nakon toga, Allahu poslanik alejhi selam, Imam Nevevi rahmetullahi alejhi citira nam jedan veoma, veoma bitan hadis koji opet trebamo svi ispravno razumjeti. Vraćamo se ponovo na dobročinstvo roditeljima. Mi ćemo glavni fokus večeras u ovom predavanju staviti na odnos prema roditeljima, a govorit ćemo svakako i o rodbini. Od Ebu Hurire radijallahu ta'ala anhu se prenosi da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam, da mu je došao neki čovjek i upitao, Allahu poslanče, ko je najpreći od svih ljudi da prema njemu se lijepo obhodim? Dolazi Asa Božijem poslaniku alejhi selatu vesselam, hadis koji bilježi Buhari i Muslim, kaže Allahu poslaniče, mnogo je ljudi oko mene koji me okružuju. Imam komšije, imam prijatelje, imam rodbinu, imam djecu, imam suprugu, imam majku, imam oca. Imam mnogo ljudi oko sebe koji me okružuju. Ko je najpreći da ja njemu činim dobročinstvo? Pa kaže Allahu poslanik, ummuke, tvoja majka, definitivno. Znači, mi smo rekli, roditelji su najprioritetniji, ali u roditeljima majka je prioritetnija od oca. Subhanallah il-azim, kako je islam pravedan. Otac definitivno ima svoje mjesto u islamu i o tome ćemo govoriti kako se ispravno razumije ovaj hadis. Ali ono što majka uloži od zdravlja, od nošenja djeteta, od porođajnih bolova, od odgoja, znači to je mnogo više nego što, hajde da kažemo, otac uloži samo ono da bi obezbijedio egzistenciju. Pa je islam naredio da se čini dobročinstvo roditeljima, to je postolje. To je jedna velika platforma. Moramo činiti dobročinstvo roditeljima. Ali između roditelja, ko je preči? Majka.
Dolazi čovjek Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam kaže Allahu poslaniče, ko je osoba koju je najviše će treba da čini dobročinstvo? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, majka. Dobro, kaže, nakon majke ko? Majka opet. Kaže, dobro, nakon majke ko? Majka opet. Kaže, a nakon majke ko? Kaže, tvoj otac. Pa shodno ovom hadisu, mnogi islamski učenjaci su kazali kada čovjek dođe u situaciju da može učiniti jedno dobročinstvo ili majci ili ocu, daće prednost majci. Daće prednost majci u situaciji kada čovjek ima jedno dobročinstvo da može da ga učini, ne može dva puta da ga ponovi, kome će dati prednost? Daće prednost majci. Ovaj hadis svakako se ispravno razumijeva na način da se ne bi očevi ljutili. Znači, mi imamo kuranske ajete, imamo hadise, mnoge gdje se naređuje dobročinstvo roditeljima. Pa je dobročinstvo i ocu i majci farz, vađib, obaveza. Ali u ovom hadisu je pojašnjeno samo ko je prioritetniji i ko je na većem stepenu. Na većem stepenu i prioritetnija je majka. I to na kraju krajeva oko treba, ne treba insan uopšte da razmišlja, to veoma lahko može razum dokučiti. Rekli smo da većina propisa, ako ne svi propisi u islamu, mogu se razumom dokučiti. Zašto je majka prioritetnija od oca? Zato zbog svega onoga što je ona uložila u to dijete, a što nije njegov otac uložio. Tako da ispravno razumijevanje ovog hadisa jeste da je nama naređeno da činimo dobročinstvo ocu i majci. Ali ko je na većem stepenu i ko je prioritetniji? Majka. Ali je farz, vađib, obaveza da činimo dobročinstvo za oba roditelja i znači da im ne budemo nepokorni. Pa je ispravno znači razumijevanje ovog hadisa da neko ne bi se osjetio kao muškarac manje vrijedan nikako. Muškarci, očevi potpadaju pod opći pojam da je obaveza činiti dobročinstvo roditeljima. Čak na kraju krajeva Allahov poslanik je rekao majci, nije rekao nakon toga komšiji, rodbini, prijateljima, supruzi, djetu, ne, ocu. Pa je otac odmah na stepenu ispod majke. Nakon toga Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, odnosno imam Nevevi nam citirao hadis od Allahov poslanika alejhi salatu vesselam da je kazao Allahov poslanik: Ragime enfu, thumma ragime enfu, men edrake ebevojhi, indel kibari ahaduhuma au kilejhima, felem jed huli el džennete. Neka je ponižen, doista neka je ponižen i neka je ponižen po treći put onaj koji doživi starost jednog ili obje roditelja pa ne uđe u džennet. La ilaha illallah. Allahu poslanik dovi protiv insana koji nije iskoristio priliku. Doživio si starost roditelja kod sebe. Oni su tu, kod tebe. I nisi uradio djela dobročinstva prema njima koja će te uvesti u džennet. Kaže Allah poslanik, daleko bio od svakog hajra. Ako nisi iskoristio tu priliku. Vidjet ćemo poslije, doće nam da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, roditelji su srednja, najbolja, najvrijednija vrata dženneta. Znači, imao si vrata dženneta kod sebe, trebao si ih samo otvoriti. Roditelji su još ostarili, znači neće još dugo živjeti. Blizu su tebe i još čovjeka to nije uvelo u džennet. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, neka je ponižen, neka je daleko od svakog hajra. Tri puta to ponavlja. Onaj ko doživi starost roditelja. Imate insana koji umru prije svojih roditelja. Insan Allah ga počastio, doživio je starost svojih roditelja. Kaže, i roditelji kod njega, jedno od njih dvoje ili oboje, i nije zaslužio džennet. A ta vrata su tako blizu, tako jednostavna. Pa nam ovaj hadis je u jednu ruku i prijetnja, jer Allahov poslanik dovi protiv osobi koja je doživjela roditelje, nisu, dobročinstvo prema roditeljima nije bilo razlogom da uđu u džennet, a s druge strane, znači, ovo nam je prijetnja, s druge strane podstrek. Roditelji su tako blizu, putem njih možemo zaraditi kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, čineći dobročinstvo, mnogo nagrada. Nakon toga opet imam Nevevi rahmetullahi alejhi, nakon što je spomenuo jedan hadis koji govori o vrijednosti čuvanja rodbinske veze, dolazi do jednog praktičnog primjera kako i na koji način čovjek čuvati rodbinsku vezu. Kaže Buhari radijallahu ta'ala, došao je neki čovjek i rekao Allahu poslaniku, imam rodbinu s kojom održavam veze, a oni prekidaju. Činim im dobro, a oni prema meni čini loše postupke. Blag sam i brižan prema njima, a oni meni loše uzvraćaju. Jedan izuzetno interesantan insan.
Dolazi čovjek Allahu poslaniku alejhi salatu vesselam i kaže: Allahu poslaniće, ja imam rodbinu i čuvam rodbinske veze, ja njih obilazim, ja ovo, ja ono, oni meni nikad ne dolaze. Pod jedan. Pod dva kaže: ja činim njima dobro, oni meni čini loše. Ovo je doista fenomen. Imam rodbinu, ja njih obilazim, oni mene ne obilazi. Ja njima činim dobro, ne dolazim, ja njima činim dobro, oni meni čine zlo. Ne samo da mi ne čine dobro, već oni meni čine zlo. Pa kaže Allah postani, nastavljava čovjek: ja sam blag prema njima i brižan. Ja sam prema njima blag, brižan, brinem o njima, kako im je stanje, kakav im je hal, jesu li zdravi, jesu li imućni i tako dalje. Oni, kaže, prema meni i osornice o meni brinu. Tri veoma teške osobine. On čini njima dobročinstvo, oni njemu čine zlo. On blag i brižan prema njima, oni osorni prema njemu i ne čine mu, znači, dobročinstvo. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ako si takav kao što kažeš, kao da ih hraniš vrućim pepelom, sve dok tako postupaš, s tobom će neprestano biti od Allaha pomagač protiv njih. Imamo dvije stvari. Prvo, ova fraza, znači, treba da se komentariše da Allah poslanik rekao: ako je stanje tako kako jest, kao da ti njih hraniš žerom, vrućim pepelom, to je jedna stvar koju ćemo inša Allah pojasniti. A s druge strane, kaže Allah poslanik, sve dok tako budeš postupao, s tobom će neprestano biti od Allaha pomagač protiv njih. Tebi će Allah zbog tvoga sabura i strpljenja i dobročinstva prema rodbini, Allah će ti dati, sve dok ti budeš tako, ti prema njima dobar, oni prema tebi loši, Allah će tebi dati pomagača da ti tako ustraješ u činjenju dobročinstva. Imam Nevi rahmetullahi alejhi ovdje pojasnio, kaže riječima: kao da ih hraniš vrućim pepelom, ukazuje se na veličinu grijeha oni koji prekidaju rodbinske veze i na to da je veličina tog grijeha srazmjerno bolu koju osjeća onaj koji jede užareni pepel. Znači, Allahov poslanik ovdje kada je njemu rekao ti kao da njih hraniš vrućim pepelom, hoće da kaže taj bol koji bi oni osjetili, to je srazmjerno grijehu kojeg oni čine zato što su tako prema tebi se ophodi. I kaže Allah u komentaru, imam Nevevi, dobročinitelj koji održava rodbinske veze neće snositi nikakav grijeh, ali će imati veliki grijeh oni koji prekidaju rodbinske veze s njim, jer na taj način zapostavljaju njegovo rodbinsko pravo. Znači, čovjek, njegovo je da čini dobročinstvo prema rodbini, a oni što, znači, budu radili loše prema njemu, svakako da će snositi odgovornost za to. Nakon toga, imam Nevevi rahmetullah, jel, opet citira hadis koji govori o vrijednosti rodbinske veze. 319. hadis, kaže Allahu poslanik: ko želi da mu se poveća nafaka i život produži, neka održava rodbinske veze. La ilaha illallah, dvije velike koristi od održavanja rodbinske veze. Ko želi da mu se poveća nafaka? La ilaha illallah. Svi mi danas, pogotovo danas u vrijeme materijalizma, kada su ljudi zinuli na dunjaluk i samo daj da se povećaju nule na žiro računu bez obzira da li bilo halal ili haram. Ovo je jedan od šerijatskih ispravnih načina kako da Allah dželešanu insanu poveća rizk na faku i da mu poveća blagoslovi i bereket. Nekada insan ima novca, ali taj novac ode. Ode u lijekove, ode u operacije. Čovjek na haram način saberi 200-300 hiljada eura, sutra se razboli dijete, njegovom djetetu treba za operaciju milion eura. On fino kad pomisli da je sabro, da je nakupio na haram način, te pare odoši. Nema u njima beričeta. S druge strane, imate ljudi koji imaju mnogo manje novca, ali Allah dželešanu im dadi da su zadovoljni, da su sretni. Nemaju toliko iskušenja gdje će te pare potrošiti, da te pare neće ostaviti nikakvog traga. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: ko želi da mu se poveća nafaka i da mu se život produži. Oba dvije stvari mogu se shvatiti i bukvalno, a mogu se shvatiti i u prenesenom značenju. Pa i nafaka, znači, može značiti beričet u nafaki, a može značiti i bukvalno povećavanje nafake insanu koji pazi rodbinske veze. Isto tako, produžavanje života, mi muslimani vjerujemo da imamo životnu dob koja je zapisana u knjizi na sedmom nebu koja se zove Levh-i Mahfuz. Sačuvana knjiga u kojoj je zapisano sve što će se desiti od početka čovječanstva do sudnjeg dana. U toj knjizi se ništa ne mijenja. Ali imamo godišnji kader i godišnju sudbinu
gdje nekada imamo varijante ako čovjek bude radio to i to, bit će tako i tako. Ako bude radio to i to, bit će tako i tako. A šta god onda uradi, to se podudara sa onim što je zapisano u Levhi Mahfuzu. Pa znači imamo varijantu da čovjek u toku svoga života živi život, pa mu se stavi u njegovom životnom kaderu i sudbini. Ako bude održavao rodbinske veze, živjet će 80 godina. A ako ne bude, živjet će 60. Šta god onda odabere, to je zapisano u Levhi Mahfuzu, u čuvanoj knjizi kod uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je čuvanje rodbinskih veza shodno hadisu Božijeg poslanika koji bilježi Buharija i Muslim i u čiju vjerodostojnost ne smijemo nikako sumnjati, povećaje se čovjeku nafaka i povećaje mu se životna dob. Da li to znači da će čovjek u svojoj životnoj dobi imati beričet? Imate ljudi, u toku jednog dana uradi toliko dijela da nekom je treba sedmica da to uradi. Uzvišen Allah mu dadne blagoslov u vremenu. Ili će se na taj način tumačiti ovaj hadis ili će se tumačiti bukvalno kako smo ispomenuli. Nakon toga imam Nevevi Rahmetullah Jalej citirao je najpoznati hadis kod Buhari i Muslima. Već smo ga jednom komentarisali malo detaljno od Ebu Talhe radijallahu ta'ala anhu da je on, kada Allah uzviše Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuranski ajet len tanalu birra hatta tunfiqu ma tuhibbun, vi nećete dostići stepen dobročinstva sve dok ne budete udjeljivali ono što volite. Kada je objavljen taj ajet, on je došao Božijem poslaniku i kaže: Allahu poslaniče, ja imam jednu baštu koja je odmah na izlazu iz džamije Božijeg poslanika. Božji poslanik je nakon što bi klanjao namaz znao ući u tu baštu i piti vode u toj bašti, što je svakako bila dodatna vrijednost te bašti. Kaže Allahu poslaniče, to je najdraži meni metak. Uzvišeni Allah kaže, nećete postići i dostići stepen dobročinstva i birra sve dok ne budete udjeljivali ono što volite. Udjeli ono što voliš. To je najveći stepen. Kaže Allahu poslaniče, ova bašta je meni najdraža. Najvrijedniji metak kojeg imam je ova bašta. Pogotovo što u nju ulazi Božji poslanik. Kaže Allahu poslaniče, ja je dajem u ime Allaha. Učini ti sa njom šta hoćeš. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, doista je to uspješna trgovina. Ti si napravio danas najbolju trgovinu. Ali kaže, ja ti sad naređujem i savjetujem, ti nju podijeli svojim rođacima. Pa je Ebu Talha poslušao Božijeg poslanika, pa je podijelio svoju baštu rođacima. Pa imam Nevevi rahmetullahi alejhi između ostalog citira ovaj hadis u ovom poglavlju kao dokaz kako su ashabi jedni drugi pomagali jedni drugi kada su u pitanju rodbina i rodbinske veze, do te mjere da su bili spremni najbolji dio svog imetka da ga podijeli svojim rođacima. Pa je to jedna od mnogobrojnih koristi ovog hadisa, koje mi ne možemo večeras sve spominjati, ali imam Nevevi rahmetullahi alejhi spomenuo ovaj hadis ovdje zbog toga da je Ebu Talha na kraju tu svoju veliku baštu, cijenjenu i dobru baštu koja je bila u centru Medine, poklonuo je svojim rođacima na prijedlog Allahu poslanika alejhi salatu wasalam. Nakon toga imam Nevevi rahmetullahi alejhi citirao je poznate hadise od Abdullah ibn Amra el-As radijallahu ta'ala da je kazao, došao je neki čovjek Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rekao, dajem ti prisegu na hidžru i na džihad, želeći nagradu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Došao je čovjek Božijem poslaniku, kaže Allahu poslaniče, ja sam došao, želim dozvolu da idem, da se borim na Allahom subhanahu wa ta'ala putu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam, da li ti je jedan roditelj živ? Čovjek reče, da, oboje su živi. Želiš li, kaže, nagradu uzvišenog Allaha? Upitao je poslanik čovjeka, a on reče, da. Vrati se svojim roditeljima i lijepo se ponašaj prema njima, reče Allahu poslanik alejhi salatu vesselam. A u drugoj verziji hadisa je došlo da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam tom čovjeku kazao, tvoj je džihad da njima činiš dobročinstvo. Dolazi čovjek, pazite, to je nešto veliko, velik stepin. Dolazi čovjek, kaže Allahu poslaniče, tražim dozvolu da idem u borbu, da dadnem svoj život na Allahovom putu za islam. To je vrhunac islama. Ali Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, jesu li ti živi roditelji? Kaže, jesu oboje. Idi, kaže, fe fihi ma fe džahib. Idi, tvoja borba i tvoj džihad je kod njih da činiš dobročinstvo svojim roditeljima. Svakako, ovaj hadis također treba ispravno shvatiti. Ovdje se misli na dobrovoljni odlazak u borbu kada muslimanima nije potreban svaki pojedinac. Pa je ovdje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, znajući njegov hal i njegovo stanje, dao njegovim roditeljima prednost
nad borbom na Allahovom putu, dok borba na Allahovom putu, džihad, može biti i stroga obaveza farz ain, kada se svakako, ako napadnu neprijatelji muslimane, u tom slučaju muslimani idu da se bori, makar i roditelji rekli, sine, ne idi. Zašto? Zato što je to stroga obaveza, zato što se tada brani čast muslimana i islama. Ali u svakom slučaju ovo ukazuje na visoki stepen roditelja u islamu do te mjere da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dao prednost roditeljima i činjenju dobročinstva roditeljima nad borbom na Allahovom putu. A mi svi znamo koliko vjerodostojnih hadisa izrečeno o nagradi čovjeka koji ode i pogine na Allahovom putu. Ali Allahov poslanik je dao prednost roditeljima nad tim svim ibadetima, nad svim tim nagradama, što svakako ukazuje koliko mjesto roditelji u islamu imaju. Nakon toga opet imam Nevevi, rahmetullahi alejhi, miksa, pa nam spominje jedan praktičan primjer šta znači čuvati rodbinske veze. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, rodbinske veze istinski ne održava onaj ko pazi na rodbinu samo dok i oni pazi na njega, već i istinski održava onaj koji pazi na rodbinu i onda kada oni prekinu kontakt sa njim i zaboravi na njega. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, to je, braćo moja draga, savršenstvo islama. Mi nekada zahaturimo nekoj rodbini, nećeš mi doći, neću ni ja tebi. Došao si mi, doći ja tebi. I mi smatramo da održajemo rodbinske veze. Kaže Allahov poslanik, nije to održavanje rodbinskih veza. To je uzvraćanje na dobročinstvo. Ti njima, oni tebi. Održavanje rodbinskih veza jeste da ti njih obilaziš kad oni tebe ne obilazi. Pogledajte savršenstvo islama. Pogledajte čemu poziva islam. Kako bi lijepo bilo živjeti u društvu u kojem ljudi prakticiraju sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Pa znači, neko ko ti ne dolazi, ti njemu ideš. Ako on tebi dođe, ti kad odeš kod njega, ti si samo njemu uzvratio na dobročinstvo. Pa pogledajte, znači, šta od nas islam traži, kako nas odgaja, kojim savršenstvu poziva islam, da dođemo na tu mjeru, ne samo da mi obilazimo one koji dolaze nama, ne. Mi idemo jedan korak višlji u odgoju, u etici, u moralu, da mi idemo, obilazimo i pazimo i činimo dobročinstvo onima koji nama ne čine i koji nama ne dolazi. Nakon toga, opet imam Nevi citira onaj hadis, ali u ovom slučaju samo kraći hadis, da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, rodbinska veza je vezana za arš. Rodbinska veza je vezana za arš, prijestolje uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala, i ona govori, ko mene pazi i poštuje, i njega će Allah paziti i poštovati, a ko mene ne pazi i ne poštuje, ni njega Allah neće paziti ni poštovati. Hadis bilježi Buhari i Muslim, veoma, veoma teški hadisi, a u drugom poglavu ćemo govoriti o opasnosti griješenja prema roditeljima i opasnosti kidanja rodbinske veze. Ali ovo je jedan od hadisa koji i postiče i koji prijeti. Pa ko budi je pazio rodbinsku vezu, i Allah će njega paziti. Ko zapostavi rodbinsku vezu, i Allah će njega zapostaviti. Allahov poslanik je bio najbolji rob koji je kročio zemljom. A govorio je u jutarnjem i večernjem zikru, وَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي يَا حَيُّ يَا قَيُّمُ بِرَحْمَتِكَ اسْتَغِيثُ أَصْلِحْ لِي شَأْنِي كُلَّهُ وَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ. Gospodaru, nemoj me prepustiti meni samome koliko traje treptaj oka. Evo, pogledajte. Toliko je Allahov poslanik bio vezan za svoga gospodara da je govorio, gospodaru, nemoj me prepustiti meni samome koliko traje treptaj oka. A u ovom hadisu vidimo opasnost. Ko zapostavi rodbinsku vezu, Allah Đelešanu će njega zapostaviti. A ko pazi i čuva rodbinsku vezu, njega će paziti uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Nakon toga imam Nevevi citirao nam je hadis koji govori isto tako o rodbinskoj vezi, kako islam gleda na rodbinsku vezu. U islamu insan kada udijeli sadaku ima nagradu za sadaku. Ali ako tu sadaku istu udijeli nekom od svoje rodbine, ima duplu nagradu. Ima nagradu što je udijelio sadaku i ima nagradu što čuva rodbinsku vezu. Pa evo jedan hadis koji ide u tom prilogu, a poslije će doći jasni hadisi od toga. Majka vjernika Mejmuna bint Haris radijallahu ta'ala anha, supruga Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, imala je jednu robinju. Pa ju je oslobodila, a nije tražila dozvolu Božijeg poslanika. Imala je robinu i oslobodila je, nije kazala Božijem poslaniku za to. Pa je došla
Došao je Božji poslanik alejhi salatu vesselam kod nje, pa mu je kazala: "Znaš li, Allahu poslaniče, da sam oslobodila svoju robkinju?" Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Zar si to učinila?" Ona odgovorila: "Jesam, da. Da si je dala svojim dajđama, imala bi zbog toga veću nagradu." Ovaj hadis također treba ispravno razumjeti, kako neko ne bi pomislio, jer generalno islam poziva iskorjenjivanju robstva, pa mnogo, mnogo propisa je vezano u islamu. Kada napraviš prekršaj, oslobodi roba, oslobodi roba. Mnogi hadisi govori o vrijednosti oslobađanja robova u islamu. To je jedna strana. Ali u ovoj situaciji Allahu poslanik je izvagao da njegova supruga Mejmuna je oslobodila svoju robkinju. Imala je dajđu koji je imao potrebu za tim, kao što imate ovdje tu spomenuto na 189. stranici u komentaru. Lijep veoma komentar. Da je ovo specifična situacija kada je Allahu poslanik dao prednost rodbini i njihovoj potrebi nad oslobađanjem ove robkinje. U osnovi islam poziva da se, znači, što više oslobađaju robovi, da ljudi ne budu u robstvu, da budu slobodni. Ali u ovoj situaciji mi govorimo kroz prizmu dobročinstva rodbini. Allahu poslanik kaže: "Bila ti je veća nagrada da si to dala svome dajđi koji ima potrebu, jer je stariji, bolestan je, pa treba, znači, njemu treba neko ko će mu pomoći u svemu tome." Nakon toga imam Nevevi citirao nam jedan hadis od Esme radijallahu ta'ala, Esma, čirka Ebu Bekra. Ebu Bekr je imao više supruga, znači više supruga, imao neke čak i u predislamskom dobu. Jedna od njih je bila Kutejla. U predislamskom periodu Ebu Bekr je bio oženjen, imao je suprugu koja mu je rodila čirku Esmu i rodila mu je sina Abdullaha. Pa je Allah poslanika, pa Ebu Bekr se nakon toga razveo tu ženu još u predislamskom dobu, pa je oženio drugu ženu, ali imao od nje djecu. Pa su ta djeca primila islam i došli su u Medinu, učinili su hidžu sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, koji su normalno bili veliki, imali svoje porodice. Pa kaže Esma radijallahu ta'ala anha: "Moja majka došla mi je za vrijeme ugovora sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam i tada još uvijek je mrzila islam." Dolazi Ebu Bekrova žena iz prvog braka, a on je razveo još u džahilijetu. Dolazi u Medinu da posjeti svoju čerku Esmu i donijela joj je poklone. Ali pogledajte koliko su ashabi bili precizni i koliko su bili bogobojazni. Pa kaže Esma radijallahu ta'ala, upitala sam Allahu poslanika alejhi salatu vesselam: "Došla mi je moja majka jer me je poželjela. Pa da li da je primim? Da li ja mogu da primim svoju majku koja je nemuslimanka i čak šta više se navodi mrzi islam?" Pogledajte odgovor Allahu poslanika alejhi salatu vesselam: "Da, održava je vezu sa svojom majkom, nam sili ummeki, da, da, čini dobročinstvo, čuvaj rodbinsku vezu. To što je ona nemusliman, to što ona mrzi islam, to je nešto drugo, ali ona tvoja majka, ne možeš je se nikako odreći, ni ona tebe, ni ti nju." Kad kod nas ljudi, neko dijete mu napravi neki prekršaj ili tako, kaže: "Odričem se svoga djeteta." Ama ne možeš ga se odreći nikad u životu. Ono je tvoje. Njegovim venama teče tvoja krv. Ono nosi tvoje prezime. Ono je tvoje. Ovdje Esma jednostavno imala je nejasnoću. Dolazi mi majka, poželila me je, ali ona mrzi islam. Imam li ja pravo u islamu da joj činim dobročinstvo? Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, ovaj hadis bilježi Buharija i Muslim, vjerodostojan 100%, autentičan. Kaže: "Da, da. Čuvaj rodbinsku vezu. To što ona nije musliman, to je nešto drugo. Ali tebi ostaje obaveza, to je tvoja majka. Ona je tebe podizala, ona je tebe nosila dok je bila trudna, ona je tebe rodila, ona je tebe hranila, ona je se sikirala za tebe. Svakako čini dobročinstvo svojoj majci." Nakon toga imam Nevevi rahmetullahi alejhi citirao nam je, imamo mnogo, mnogo, mnogo još hadisa, ali pokušat ćemo inšallah, evo, da to privodimo kraju. Poznati hadis od Abdullah ibn Mes'uda radijallahu ta'ala anhu, njegova supruga Zeynep. Jedne prilike došla Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam. Abdullah ibn Mes'ud, subhanallah, danas kad sam pripremao ovo predavanje, zaista sam, što bi rekao, baš sam se zaustavio kod ovog hadisa. Abdullah ibn Mes'ud, jedan od najuglednijih ashaba, jedan od najučenijih ashaba, njegova supruga Zeynep je bila bogata i dolazi Božijem poslaniku i kaže: "Allahu poslaniče, ti si naredio se daje sadaka."
Da li ja mogu dati svoju sadaku svome mužu Abdullahu ibn Mes'udu jer je on fakir, jer je on siromašan? Subhanallahil azim, jedan od najuglednijih ljudi među ashabima, Abdullah ibn Mes'ud, siromašan je na tom nivou da njegova žena njemu daje sadaku. Ali prije toga je došla da pita Božijeg poslanika, pa Allahu poslanik alejhi salatu vesselam na kraju je kazao: dvije su žene došle sa istim pitanjem, jedna od njih je i Zeynep, žena supruga od Abdullah ibn Suda. Njima pripadaju dvije nagrade, nagrada za održavanje rodbinskih veza i nagrada za sadaku. Daješ svome mužu i daješ, znači, sadaku. Pa dvije nagrade žena koja je imućna i bogata, a muž njen siromašan, kada dadne svome mužu sadaku, ima dvije nagrade. Pogledajte kako je islam savršen, kako je lijep. U osnovi islamu muž je obavezan da obezbijedi egzistenciju supruzi. Ali se može desiti. Muž bankrotirao, uložio novac, njegova supruga ima, otac ju je dao, otac ju je bogat ili naslijedila i tako dalje. Pa pogledajte kako islam jača bračne veze. Ženi nije obaveza, ali kako je islam podstiči da bi ojačala bračne veze, kaže Allahu poslanik, ona ako dadi njemu sadaku, ima dvije nagrade, zato što je dala nekome koju je tu najbliži, a dala je i sadaku. Pa žena, znači, koja ima i metka, njen muž je u potrebi, jedan od najprioritetnijih insana kojim treba da dadi sadaku jeste i njen muž. Nakon toga imam Nevevi rahmetullahi alihi u 329. hadisu spominje se kada je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala objavio kuranski ajet i opominji rodbinu svoju najbližu. Allah je šan naredio Božijem poslaniku: opominji svoju rodbinu najbližu. Uzvišeni Allah poslanik alihi salatu wasalam pozvao je svoju rodbinu, svu rodbinu je pozvao i počeo ih dozivati po imenu i prezimenu. Mi želimo da citiramo ovaj hadis samo na kraju zbog onoga zbog čega je citirao imam Nevevi, pa je Allahu poslanik kazao: o potomci Abdušemsa, o potomci Kaba ibn Lu'ejja, spasite se vatri. U smislu, odazovite se onome čemu vas ja pozivam. Ja vam sutra ne mogu ništa na sudnjem danu pomoći. Ja jesam vaš rođak. Ja vas pozivam da vjerujete u Allaha. Budete li pokorni, spasite se. Ne budete vjerovali, ne budete pokorni, nemojte sutra na sudnjem danu kazati: Muhammede, ti si naš rođak. Ali on na kraju, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kaže: ja vam kod Allaha ništa ne mogu pomoći, osim što vam pripada rodbinska veza koju ću ja dobro održavati. Allahu poslanik kaže svojoj rodbini, kada je tek postao poslanik: robujte Allahu, vjerujte u Allaha, ja sam poslanik. Na sudnjem danu Fatima, on odoziva svoju čerku, kaže: čeri moja, traži šta hoćeš na dunjaluku, ja ti na ahiretu ništa pomoći ne mogu, ali vi ste moja rodbina, imate pravo rodbinske veze. Pa kaže: ja ću paziti tu rodbinsku vezu. Pogledajte Allahu poslanika i njegovog plemenitog ponašanja. On ih poziva ono što im je hajr na dunjaluku i na ahiretu. Kaže: ako se odazovete, to je dobro za vas. Ne odazovete se, ja vam na ahiretu kod Allaha ne mogu pomoći ništa. Ali na dunjaluku ja imam obavezu i vi imate pravo kod mene da ja čuvam rodbinske veze i da pazim na vas i da vam činim dobročinstvo. Došao je čovjek Allahom poslanika, hadis 331. od Ebu Ejuba Halda Zeida El Ensari radijallahu ta'ala, se prenosi da je rekao: čovjek Allahom poslanić, obavijesti me o dijelu koje će me uvesti u džennet i udaljiti od vatri. Ovo je bio jedan poznati metod i način koji su ashabi koriste, dolaze Božijem poslaniku i kažu: Allahu poslaniče, daj kaži nam djela koja ako budemo činili, ući ćemo u džennet, spast ćemo se vatri. Pogledajte šta je Allahu poslanik odgovarao u takvim situacijama. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: obožavaj Allaha i nemoj mu druga pripisivati. Prvi savjet: samo Allahu robuj, samo njega obožavaj i nemoj mu sudruga pripisivati. Obavljaj namaz, daj zekjat i održavaj rodbinsku vezu. Znači, imamo četiri stvari. Čovjek koji hoće da uđe u džennet, da se spasi vatri, ima četiri stvari. Da obožava Allah subhanahu wa ta'ala i da mu ne čini nikako sudruga. Da obavlja namaz, da daje zekjat i da čuva rodbinske veze. Imam ovdje jedan hadis, odnosno dva hadisa, i time ćemo završiti večerašnje druženje. Jedan od njih se može pogrešno shvatiti, pa ćemo ga protumačiti.
Od Ibnu Omera radijallahu ta'ala anhu se kazao, imao sam jednu ženu koju sam jako volio, a moj otac Omer mi nije je podnosio, pa mi je jednog dana rekao razvedi se od nje. A ja sam to odbio učiniti. Tada je Omer otišao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, ispričao mu šta se desilo, pa mi je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao razvedi se od nje. Znači o čemu se radi? Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhu je imao suprugu, pa mu njegov otac Omer, a mi svi znamo ko je Omer radijallahu ta'ala anhu, drugi halifa, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nekoliko puta je potvrdio riječi Omerove, kada bi on nešto predložio, uzvišeni Allah bi objavio ajete koji potvrđuju mišljenje Omera radijallahu ta'ala anhu. U više slučajeva se to desilo. Pa znači Omer, bez imalo pretjerivanja, nije Omer obični insan. Znači, Omer, njegova razmišljanja su bila velika, jaka. To je jedan od najvećih insana u ummetu. Pa je došao svom sinu, Abdullah ibn Omer, i kaže, razvedi se od svoje ženi. Pa kaže ibn Omer, njegov sin Abdullah, pa sam odbio. Pa je on otišao Božijem poslaniku i ispričao mu, pa me je pozvao Božji poslanik i rekao mi, razvedi svoju ženu. Ovaj hadis može neko pogrešno shvatiti i može ga pogrešno tumačiti da kaže pogledajte kakav je islam, dođe babo djetetu i kaže razvedi ženu, on mora razvesti ženu. Pa je neispravno razumijevanje tog hadisa na ovaj način. Danas otvorite knjige koliko god hoćete učenjaka od i vremena imama Ahmeda. Imam Ahmed je živio prije 1200 godina. Jedne prilike mu je došao čovjek i kaže imamu Ahmedu ibn Hanbelu, kaže moja majka, moj otac traži jednom da razvedem ženu. Da li da razvedem? Kaže Ahmed ibn Hanbel, nemoj razvoditi. Pa kaže, zar nema hadis da je Abdullah ibn Omer, njegov otac mu Omer, naredio da razvede ženu, pa nije htio poslati, pa mu ispričao događaj. Pa mu kaže, Ahmed ibn Hanbel, a je li tvoj babo ko Omer? Pa znači, ispravno razumijevanje ovog hadisa biva na način da neko ne bi zloupotrebio islam i zloupotrebio pogrešno shvatio ovaj hadis. Ovaj hadis se shvata na način da je Omer vidio i znao pri toj ženi nešto što nije želio da kaže Abdullah ibn Omeru, već mu je samo rekao, sin, razvedi se od te ženi. A Omer je bio daleko od toga da svome djetu rekne razvedi ženu koja nema nikakvu lošu negativnu osobinu. To je nemoguće, nemoguće. Zato ulema od vremena mezhiba prije 1200 godina do danas uvijek su govorili, ako roditelj traži od svoga djeteta da razvede ženu, a ta žena nema nikakvi loši osobina, neće ih poslušati. Već će im na lijep način pojasniti da on tu ženu voli, da je sa njom zadovoljan, osim u slučaju, kao što navodi šejh Husejmin i drugi, da oni dođu i spominu mu jaku osobinu, da kažu ti kad odiš od kuće tvoja žena te vara, dolaze muškarci i tako dalje. To je nešto drugo. Ali ako roditelji samo nakon ne sviđa im se žena i kaže razvedu i ne sviđa vam se, a čovjek je voli i zadovoljan sa njom, neće ih poslušati. Pa to nije nepokornost roditelja. Tako islam reda stvari. Ovaj hadis treba ispravno razumjeti. Znači, Omer radijallahu ta'ala, kada je tražio od sina Abdullaha da razvede svoju ženu, znao je nešto pri toj osobi zbog čega je tražio njega da je razvede. I zato su tako su to shvatili učenjaci od prije 1200 godina kada je došao, znači, Ahmed ibn Hanbelu čovjek, kaže, da li da razvedem svoju majku, da razvedem svoju suprugu? Kaže, je li tvoj babo, je li tvoj otac ko Omer? Pa znači, u islamu kada roditelj očekuje od svog sina da razvede ženu, nije mu se obaveza pokoriti, ali znači treba da na lijep način pokuša da im pojasni razlog toga. I na kraju, zadnji hadis od Ebu Darda radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kazao, roditelj predstavlja najbolja vrata dženeta, pa tebi je na volju hoćeš li ih zapostaviti ili ćeš na njih paziti. Znači, Allahov poslanik je posebno veliko pravilo. Ebu Derda prenosi hadis, kaže roditelj, neki prevode srednja vrata dženeta. Ovo je ispravan prijevod u Rijadu Salihinu. Roditelj predstavlja najbolja vrata dženeta. Najbolja vrata, kuda je najlakše ući, jesu vrata dobročinstva roditeljima. E sada je, kaže, na nama, hoćemo li čuvati ta vrata ili ćemo ih zapustiti. A vidjeli smo kako je spomenuto u onom hadisu da Allahov poslanik dovio protiv osobi koja ne pazi na roditelje do te mjere, oni su ostarili kod njega, a nije ušao u džennet. Znači, tako su ti blizu ta vrata i nisi iskoristio tu satisfakciju, taj bonus da uđeš u džennet dok su oni živi. Mi ćemo se, ako Bog da, ovdje zaustaviti. Sljedeće srijede imamo poglavlje stroga zabrana poslušnosti roditeljima i zapostavljanje rodbinske veze. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učisti na putu istine i na kraju subhaneke. Allahumma wa bihamdike. Ešhedu en la ilaha illa anta astaghfiruke wa atubu ilajk.